a nije da nema para. Naprotiv, Srbija ima 3,5 milijarde evra odobrenih kredita koji leže neiskorišćeni. A onda idemo kao raketa, na preko 4%. Rekao je, misleći na rast bruto domaćeg proizvoda, predsjednik vlade Aleksandar Vučić prvog dana nove godine po julijanskom kalendaru, na kako se to kaže, tradicionalnoj konferenciji za novinare, koje će ipak većini od njih najduže ostati u sjećanju po tome što ih je premijer lično služio ćevapima. Ozarenost s kojom je govorio o mogućnosti ubrzanog razvoja svedoči o iskrenoj premijerovoj želji za Srbija krupnijim koracima krene napred. Ali, ako se sa tih vasionskih visina spustimo na zemlju, vidimo sasvim drugačiju sliku. Srbija posljednjih 6-7 godina napreduje kao rak i još nije dostigla nivo razvoja iz 2008. godine. Prošlogodišnji ekonomski rast od 0,8%, kojim Vučić tako voli da se hvali, niži je nego u svim drugim državama na prostoru Balkana i centralno-istočne Evrope. A ni po onome planiranom za ovu godinu, od oko 2%, naša zemlja ne stoji ništa bolje. Srbiji je dakle neophodan i tu je premijer Vučić u pravu bar duplo veći rast bruto domaćeg proizvoda. Ali kako doći do tog i takvog rasta? Privredni rast zavisi od sklopa više činilaca koji nije uvek i za svaku zemlju isti. U te razvojne faktore spadaju investicije, obrazovanje, ekonomska politika, bankarstvo, korupcija i na kraju, ili bi tačnije bilo reći pre svega, institucije. Pošto nema mnogo vremena, za ovu priliku izdvojit ću ono bez čega očigledno nema razvoja, ulaganja. I eto, Srbija pada već na tom prvom koraku. Za brz i dinamičan razvoj, naime, neophodno je da investicije budu u visini 1/4 bruto domaćeg proizvoda. Toliko su recimo imale Češka, Slovačka, Slovenija u godinama svog burnog razvoja. Srbija je međutim daleko od toga. U posljednjih nekoliko godina investicije se u Srbiji kreću oko 19% bruto domaćeg proizvoda. To ne samo da je daleko ispod pomenutih 25%, nego je za 3% BDP-a ispod prosjeka koji su u istom razdoblju ostvarivale zemlje centralno-istočne Evrope. Najviše je podbacila država. Umjesto da javne investicije budu 4-5% BDP-a, one su bile upola manje. Kakvu je štetu politička elita Srbije napravila građanima, najbolje pokazuje sljedeći podatak, da su u prethodnih 10 godina javne investicije bile na nivou prosjeka centralno-istočne Evrope, ukupna ulaganja u infrastrukturu bila bi veća za 4-5 milijardi evra, što bi omogućilo potpunu revitalizaciju železničke i putne infrastrukture. A to bi opet bio snažan posticaj privatnim ulaganjima i njihovom porastu na željenih 20%. Da probamo da ovu priču zaokružimo u apsolutnim brojevima. Dakle, u Srbiji se godišnje investira oko 750 milijardi dinara, a trebalo bi 1000 milijardi. Ili, izraženo u parama, investicije iznose oko 6 milijardi evra, a trebalo bi da budu za 2 milijarde evra veće. Kako obezbediti te 2 milijarde evra? Pitanje je biti ili ne biti srpske ekonomije. Problem je što ni premijer Vučić, uprkos entuzijazmu koji pokazuje, u tom pogledu ne pomaže. Prošle godine, naime, bilo je planirano da javne investicije, grubo govoreći, budu milijardu evra. Ekonomisti su smatrali da bi upravo radi bržeg izlaska zemlje iz recesije državna ulaganja trebalo da budu za oko 150 miliona evra veće. A nije da nema para. Naprotiv, Srbija ima 3,5 milijarde evra odobrenih kredita koji leže neiskorišćeni. I tako, umjesto da od planiranih budu veće za 150 miliona evra, javne investicije su za otprilike toliko bile manje.